نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد Mi smo govorili nešto u vezi s čistotom poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem prsa. I spominjali smo u tom pogledu koliko se puta desilo čišćenje njegovog srca sallallahu alejhi ve sellem. A Resulullah sallallahu alejhi ve sellem bio je sačuvan te nedaće kojom su izloženi sljedbenici njegovog umeta u cijelosti. A to je, znači, da im šeitani prilaze i da ih nagovaraju na zlo. Što se zove ili vesvesa. Ono što šeitan ubaciva u srce čovjeka. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zaštićen toga na što ukazuju različiti šerijatski dokazi. Prvo, spominjali smo hadis Enesa, je li tako, da je došao Džibril alejhiselam dok se on igrao sa dječacima, pa mu rasporio prsa, izvadio srce, očistio ga. Tako, tome smo pričali, tome smo govorili. To je jedan od dokaza da je izvadio, rekao šta, ovo je šejtanski udio u srcu, pa ga je odvojio. Pa znači, nije više šejtan imao tog udjela u srcu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to potvrđuje hadis Ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu, u kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nema nikoga od vas, a da nema svoga pratioca od džina. Kažu, pa zar ti je o Allahov poslaniće? Kaže, i ja, osim što mi je Allah, kaže, pomogao protiv njega, pa je primio islam, pa mi ne naređuje nego dobro. Pa mi ne naređuje nego dobro. Za razliku od drugih ljudi, je li tako, kojima šejtani naređuju zlo. I nesvatljivo je da ti šejtan može narediti dobro, osim da iz tog dobra želi zlo. Ako ti je naredio dobro, ili ako ti je naredio dobro, kažemo, je li došao sa vesvesom, koja je u osnovi dobra, kao dobro djelo, on iz od toga želi, znači, da postigne nekakav cilj koga čovjek možda trenutno nema na umu ili ne može dokučiti, sl. Tome. Ali je neprihvatljivo i nepojmljivo da čovjek kaže da mu šejtan naređuje dobro. To je bilo, znači, vezano samo izričito za poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Kadija Jad, kaže, složen je ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme da je poslanik alejhi salatu vesselam sačuvan od šejtanskog došaptavanja i da je sačuvano njegovo tijelo od šejtanskih uznemiravanja. I da ne može, znači, šeitan u njegove misli ubacivati ono što je ružno ili što može činiti sa drugim ljudima. Isto tako srce poslanika sallallahu alejhi ve sellem je sačuvano od različitih bolesti. Kao bolest čega? Zavisti. Kao bolest zlobe. Kao bolest oholosti. Nifaka, jadan billahi ta'ala. Tako. Niko od ljudi nije sačuvan da može imati u svome srcu nifaka, ali da može imati nešto od nifaka. To je, poslanik je sasvim sačuvan od svega toga. Kao što je sačuvan da može imati bilo kakve sumnje. Bilo kakve sumnje, bilo kakve nejasnoće i sl. Tome, da mu srce može biti grubo, kruto. Toga je sačuvan. Za razliku, ili tako, od drugih ljudi. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ti sa Allahovom dobrotom bio blag prema njima. Pa je srce poslanika sa osvijem bilo tako prema ljudima. Sjećate zavno da su spominjali da je u Tevratu zapisano da će poslati poslanika, uzvišenje Allah i svoga roba, da će mu biti ime El-Mutawakkil. Nazvao sam, kaže, Mutawakkil. Kaže, on nije grub i nije krut i nije taj koji galami po pijacama.
od svojih stava poslanika, koji su bili spomenuti šta u Tevratu. Kaže, i on na zlo ne uzvraćuje zlim, nego oprašta i prelazi preko tuđih propusta i grešaka. Mi smo ti koji ćemo prostiti jedan put, dva put, tri put. Četvrti put ćeš ga povući za rukav i kazati. Dosta je. Allahov poslanik sam samo praštao i ljudima, znači nije se obazirao, nije se vraćao. A i to najviše ukazuje, na to najviše ukazuje činjenica da nikada se nije svetio radi svoga prava. Danas nađete ljude neprijateljstvo među njima. Zbog čega? Zbog ličnog haka i prava. Nešto mu je rekao i sad mu se on sveti, on mu vraća milo za drago i tako da nikakve to veze nema s vjerom. Ta isti može neprijateljstvo izraziti prema dini islamu, ništa, on ostaje dalje sa njim kako jeste. I onda na kraju to se upakuje u ambalažu, nekakvo prekidanje tih veza radi Allaha. Nije radi Allaha, nego radi ličnih interesa koji su među ljudima. Kada je malo iščačkao i prokopao, vidio bi razloge tog razilaženja među njima, vidjet ćeš da su to samo lični interesi, a u tome je malo ima onoga zbog čega je dozvoljeno da ljudi prekidaju odnose međusobno. Kaže Ajša radijallahu ta'ala anha, kako bilježe Buharija i Muslim, kaže, nije se poslanik sa svem nikad svetio radi sebe, radi svoga prava, nego kaže kad se pređe Allahove granice, onda bi ima propis i razlog zbog koga ima pravo da se sveti, sallallahu alejhi ve sellem. Kao što se nije svetio ni neprijateljima svojim, ni ljudima koji su najviše proganjali, ni ljudima koji su mu najviše zla nanijeli i tako dalje, nije im se svetio, a na to najviše, na tu činjenicu najbolje ukazuje oslobođenje Mekke i ono što je desilo se, da je to bio star rahmet i milost za stanovnike Mekke, a nije bila nikakva kazna. Kada je jedne prilike jedna jevrejka otrovala ovcu koju je jeo poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa je poslanik mu pitao je zbog čega su uradila, kao je htjela sam te ubijem. Otvoreno, u lice, htjela sam te ubijem. Šta je problem? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nije, kaže, Allah dozvolio, kaže, da ti me naudiš. Kaže Enes, osjećao sam, kaže, taj otrov koji je pojao posle, kaže, na njegovom tijelu, na njegovoj resci, grlu, kaže, dok je živio. Uvijek je davao znakove taj, znači, otrov koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem progutao, ali nije od njega preselio, u smislu da je to bio razlog njegove smrti, jel tako, jer je nakon toga živio ovaj poslanik sallallahu alejhi ve sellem duži vremenski period. I kad je prišao onaj pustinjak, pa je poslanik uvrnuo odjeću, pa tražio, pa događaja takvih je tovar bilo, koji su ljudi koji su grubo postupali prema poslaniku, salosaleme, bilo da su od munafika, koji je grublje postupio prema poslaniku, salosaleme, od Abdullaha ibn Ubej ibn Salula, kada je potvorio našu majku. To je kulminacija grubosti. Jer u poslanika žene su mogle biti da ne vjeruju, da neće da prihvati njegov poziv, kao što je bila žena Luta, alejhi selam. Neće da prihvati njegov poziv. Žena Nuha, alejselam. Međutim, nije se moglo desiti da žena poslanika učini nemoral. To se nije, jer jednostavno uzvišeni Allah je sačuvao poslanike toga, zato što je to najveća uvreda za poslanika. I on bi time izgubio svaki legitimitet među ljudima. I onda dođe nakon toga taj nesretni Allahov rob i potvori majku vjernika. Poslanik poslao na kraju klanja dženazu i umota ga u svoje džube. To je kulminacija, znači, širokogrudnosti koju je poslanik sa svem pokazivao prema drugim ljudima. To je taj islam koji se širio sabljom. Islam koji se širio sabljom, je li tako? Ne znam, ovi što pričaju, ne znam, neko papagaji ponavljaju ono što su njihovi preci govorili. Ti trebaš prvo naučiti islam i znati kako se islam širio i onda nakon toga pričati. Ne, nego danas svjetske sile se šire, jel tako, sa savremenim sabljama. A to što je poslanik sa radio, došao kao milost ljudima.
da je neka svjetska sila upala u Meku i da je doživio od Mekke ono što je doživio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bilo bi ovaj bilo bi koji su osuđeni bar je tako na 10 doživotnih robija. A koliko je bilo mrtvih samo Allah zna. A poslanik je čak nekim od onih kojima je ovaj priprijetio i kojima rekao da budu kažnjeni kad su došli pred njega oprostio. Pa je srce poslanika sa osvijem bilo čisto. Savršeno čisto i znači prelazio je ljudima preko grešaka. Spominjali smo pitanje izlaska njegovo ovaj, da poziva ljude tako pa kad su ga napali fizički pa je poslao uzvišeni Allah Meleka Brda pa tražio da ih ako hoćeš Muhammede da ih uništim. Kaže možda uzvišeni Allah izvede iz njehovi kičmi potomke koji će obožavati Allaha. I tako se desilo. Desio se i oslobođenje Meke i ušao poslanik za ovu Meku i ti dalje se Islam raširio i ti isti ljudi, njihovi potomci, upravo bilo onako kako je poslanik za osvrame očekivao da će se desiti. I došlo je u hadisu da bi ponekad curica mala iz Medine uzela poslanika samo za ruku i voda ga po Medine nešto da mu pokaže. Uzmete za ruku, zamislite kakav je to, kakvo je to ophođenje, kakav je to rahmet prema, tako došlo kod Buhari u Sahihu, vjerodostojnom predanju. Znači, ovaj, da poslanik sa osrame ide sa njom da ona njemu nešto pokaže, jer dođe jedna starica koja ima oni mentalnih problema, jel tako, pa ovdje nešto poslaniku se pokazuje i tako dalje. To je bila, znači, mi ne možemo saslušati tako, ne možemo svoje dijete neka saslušati. O supruzi da ne pričamo. A poslanik imao je za svakoga šta? Samo je takav čovjek mogao prenijeti poslanicu gospodara svoga i mogao pokazati, jel tako, ovaj ljudima šta znači, jel tako, praktični islam. Čak je u hadisu došlo kod Buharije da je poslanik, sal sam rekao, kaže, nema poslanika da nije čuvao ovce. Kaže, pa zar ti Allahov poslanik? Kaže, jesam, kaže, čuvao se im stanovnicima, ja sam čuvao, kaže, ovce stanovnicima Meke za nekoliko novčića. Da si to nešto su mi dali, platili, ja čuvao. A ko je to činio, znači, takvo srce najpriče da nema u sebi šta? Oholost. I onaj ko je spreman da prizna šta je šta bio. Taj čovjek nema u svome srcu čega? Oholosti. Ovaj, niti pati od toga, je tako, niti se stidi onoga što je bio i slično tome. Kada je došao poslanik, sa osaname, tisu kod Buharije, kada je došao kod Abasa, kaže, Ibn Abbas došao je kod, pa je došao je kod Abasa, pa je hadis prenosi Ibn Abbas, je Abdullah Ibn Abbas. Pa je rekao, tražio je da se napije vode. Pa je rekao Abbas svome sinu drugom, Fadlu Ibn Abbasu. Brato Abdullah ibn Abbas. Kaže, da, i kaže, idi, kaže, donesi mu vode od Umu Abbas. I Umu Fadl, od njegove supruge, žene Abbasove. Idi, kaže, donesi, kaže, ovaj, kaže, ovdje ljudi, kaže, ruke stavljaju, kaže, u vodu, tako da, ne, kaže, hoće poslanik da pije to. Potom je otišao do Zemzema, gdje su ljudi izlačili Zemzem, kaže, da nismo se, kaže, da nismo premoreni, kaže, ja bi sa vama, kaže, stavio te kanape, kaže, pa je pokazao na ramena, kaže, pa bi ja samo izlačio vodu iz bunara Zemze. Što ukazuje, znači, na čistotu srca poslanika, sa osreme, i njegovo ophođenje, znači, prema ljudima, da je bilo, ovaj, upravo onako kako ga je uzvišen Allah opisao, ili tako, oj neke lada huluke nazim, i ti si zaista najljepše čudi, sallallahu alaihi wasallam. Međutim, poslanik, sa osreme, nije bio sačuvan, njegovo srce nije bilo sačuvano onoga čemu su izložena i ostala ljudska srca u smislu žalosti. Na primjer, poslanik je sallallahu alejhi ve selleme, kao i ostali ljudi, je tako, žalio. I u tome se navode brojni dokazi u Kur'anu i Sunnetu. Nekad direktno, a nekad šta? Indirektno. Da je poslanik osjećao da je žalio.
Ali opet, žalost, je li to sastavni dio rahmeta ili je to nekakva osobina koja je pogrdna? Žalost je pogrdna osobina koja čovjeka slomi i otjera ga u beznađe i ne znam, jednostavno čovjek izgubi nadu u Allahovu milost ili u... To je pogrdno. Međutim, žalost kao žalost je pohvalna osobina. Da čovjek šta? Da ima srce koje zna tako. Ne želi, srce ne želi. Babu umro, dijete mu umro, kaže, odo ja ospavati od kajluliti, sačekajte. Odo on kajluliti. Babu presilo, odo kajluliti, on ništa, znači ne osjeti ništa, kao da se ništa ne dešava. To je tvrdo srce. Kaže uzvišeni Allah, uzvišeni, ona je hazunke ledine i usariju nefil kufr. Kaže, nemoj, kaže da te, neka te ne žaloste oni koji srljaju u svome nevjerstvu. Neka te ne žaloste. Da poslanik za osnovu nije žalio, ne bi se onda spominjalo šta? Zbog čega da uzvišeni Allah bodri poslanika, sa osnovim govorim da te ne žaloste, ako poslanik sa ne žali u osnovi. Nego je žalio za njima, jer je želio ljudima šta? Želio ljudima, dobro, ja, ejuhar rasul, la jahzunke alladine yusarrune fil kufr, ajet sličan, jeli, spomenutom. I kaže uzvišeni Allah, wala jahzunke kauluhum, i neka te ne žaloste riječi njihove. I neka te ne žaloste riječi njihove. I kaže wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun, i nemoj, kaže, za njima žaliti i neka se tvoja prsa ne stežu zbog onoga što spletkare. Znači, prsa poslanika su stezala se i srce žalilo zbog, jel tako, spletki. On došao sa zamislite, jedan ljekar dođe u bolesno društvo, sve bolesnije od bolesnijeg. I on došao, kaže, ljudi, ja ću vas liječiti, ne tražim od vas ništa. Imam i lijek, sve dajem, sve od mene. Dođite da vas liječim. I ovi kuke i motike po njemu. A šta mislite onda kada je riječ o liječenju vjerskom, koje je puno bitnije od tjelesnog liječenja? Pa je zbog toga se stezala šta? Prsa poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. فَلَعَلَّكَ بَاخِيُنْ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِنَّمْ يُؤْمِنُ بِحَدَ الْحَدِيثِ أَسَفَا. Hoćeš li ti od tuge svisnuti zato što oni neće da povjeruju u ovaj govor? Hoćeš ti sebe uništiti zato što oni neće da vjeruju? Pa to znači i dokaz da je poslanik, da njegovo srce, jel tako, žalilo i da ga je snalazila žalost zbog ljudi i zbog onoga što čine. Fela te salal kaumil kafirin, kaže, ti nemoj očajavati zbog nevjerničkog naroda. Zbog griješničkog naroda, nemoj očajavati. Pa su to sve dokazi da je poslanika, znači njegovo srce, da je pogađala tuga, ali nije tuga radi ličnih interesa, nego tuga znači zbog toga što je on je došao da ljude izbavi iz tmina, je li tako, na svjetlo, i oni odbijaju, je li tako, to svjetlo. Jer je poslanik jedan u odnosu na narod kome je poslan kao otac. On im je bitniji od roditelja. Jer su roditelji razlogom njihovog dunjalučkog, materijalnog života, a poslanik je razlog njihovog vjerskog, dinskog života, koji je puno bitniji, jer prvi život bez drugoga je samo propast. Kao što je poslanik, sa osvrame, žalio nakon što je jedno vrijeme prekinuta objava, kako došlo od Isu Ajša, radijallahu ta'ala anha. I kao što je žalio kada je ubijen Zaid ibn Harise i Džafar i Abdullah ibn Ravaha. Gdje su poginuli? Gdje su ova trojica poginuli? Na Uhudu. Sigurno na Uhudu. Ili je pretpostavka? Da nije muta. Kada je poslanik sam rekao ko će nositi zapad, jedan pa je obavještavao ljude šta se dešavalo, pa nakon toga otišao kod porodice Džaferove, kaže, pripremite, kaže, porodice Džaferovoj hranu, kaže, njih je snašla nedaća. Pa je poslanik žalio sa osam za njima, plakao. Bilo mu teško, zbog onoga što se desilo. Kada je umro
Ebu Talib i Hatidža radijallahu ta'ala anha. Kako je ta godina proglašena? Žalosti. Godina žalosti. Poslanik žalio za njima, silno žalio. Za Ebu Talibom zato što je Amidža, iz dva razloga. Zato što ga je pomagao i ta pomoć nestala. I s druge strane zato što je otišao, nije primio islam. Otišao sa Dunjaluka, nije, je li tako, nije prihvatio vjeru kojom je došao poslanik sa osanem. Iako ga je podržavao i nije isključeno da je bio ubijeđen u ispravnost te vjere, ali radi rekla kazala, je li tako, radi sela, da ne bi neko rekao, odrekao se pod stare dane, je li tako, vjere na kojoj je bio, otišao je sa Dunjaluka, da nema ni onaj je tako ni najmanju onu osnovu da se poslanik sa zauzima za njega kako je rekao u hadisu, je tako, izgovori la ilaha illa ti budem, je tako, da se zauzimam za tebe, pa će imati, je tako, dvije papuče od vatre od koji će mu može zaključati, i to je čovjek sa najmanjom kaznom u džehennemu. Hatidža radijallahu ta'ala, veliki oslanac, pa je žalio poslanik sa osaname. Pa je ta godina, kako je poznato u Siriji, ali kako se spominje da je proglašena godinom žalosti. I kada su pobijeni oni učači Kur'ana, kaže Enes, nisam nikad vidio poslanika sa oznam žalosti do tog dana. Da je tako žalio kao što se desilo u vremenu kada su poubijani učači Kur'ana. Ibrahim alejhiselam kada je preselio, Ibrahim radijallahu anhu, sin poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem žalio, plakao, tugovao, pa je Abdurrahman rekao: Allahu poslaniče, zar i ti ashabi se susreću sada sa jednim novim momentom, nisu to prije vidjeli? Allahu poslaniče, u redu sve da mi plačemo, teorija da ti plačeš. I plakanje za bližnjim nije oprečno vjerovanju u kader i tome da čovjek prihvati Allahovu odredbu. To nije oprečno. I zato rekao poslanik sa, oči plaču, srce žali, ali nećemo šta? Kazati osim ono što je čime je zadao naš gospodar. Nećemo kazati ono što srdi gospodara. Jer ti oči to ne posjeduješ. To ponekad plačeš od radosti, ponekad od žalosti. Ti to ne možeš suzdržati. To više nije u tvojim rukama. Ti vidio jedan prizor i nemoj zaplakati. Ne može to, nema tu suzdržati. Kako se suzdržati? To je nemoguće. Ali ono što se od čovjeka može tražiti jeste da ne može kazati i ne smije kazati nešto što bi bilo, jel tako, da negoduje Allahovu odredbu koju je uzvišeni Allah odredio. Pa je plakati jedno, a negodovati Allahovu odredbu šta? Drugo. Isto tako njegov povratak iz Tajfa, i o tome smo govorili, i žalost koja ga je pogodila tom prilikom. Pa je poslanik, znači iz velike milosti prema ljudima, bio, znači teško mu je padalo kada su ga odbijali, kada nisu prihvatili, znači njegov poziv. Nisu htjeli da se pokore, znači svome gospodaru azzawajal. Od svojstava ili od odlika koje su vrijedile isključivo za poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste da je njegovo srce nije spavalo. Mi kada zaspemo, je li tako, još oni znaju što oni tvrdi što imaju, da ga okačiš, da ga digneš gore negdje, on se ne budi. Znači, ima ljudi, ako dođe pitanja, kaže, ja si, kaže, jednostavno ne mogu, nema mogućnost da me neko probudi. Nema te ekipe koja može doći da mene probudi. On kad spava, šta god da, znači, to je živi mejit. Ne diraj ga. On kad ustane, kaže, ja kad ustanem, onda klanjam saba. Ne može ga niko probuditi. Kakav sat i telefoni i žena, niko ništa. Čovjek je, znači, van, to je vid smrti. Jer je san vid čega? Smrti. Mala smrt, ako je mogu tako nazvati. Kod poslanika je bilo da su oči spavale, srce je bilo budno, jer srce je bilo u kontaktu sa gospodarom preko objave, putem objave. I srce je, znači, bilo stalno budno.
što je, ali tako, kako je došlo u vjerodostojnom hadisu, kod Buhari i kod Muslima, da je rekao, a moje oči spavaju, ali srce ne spava. Dobro, mi smo spomenuli hadis Ibn Mesuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema ni jednog od vas, a da sa njim nije njegov pratilac od džina. Kažu, zar je Allahov poslanik, kaže, i ja, ali me je, kaže, Allah sačuvao njega ili mi je pomogao protiv njega, pa je primio islam, pa mi naređuje nego dobro. U jednom hadisu kaže, a čije je lanac sporan, kaže se, bio je nevjernik pa je primio islam. Dobro. Ova je riječ, kada kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, illa en Allahe e'aneni alejhi fe eslem. Osim, kaže, što mi je Allah me potpomagao protiv njega, pa je fe esleme, pa je primio islam. Ova riječ fe esleme, ona je predmet razilaženja među hadijskim stručnjacima. Kako se čita? Da li se čita fe esleme ili fe eslemu? Znači, na kraju na mimu, na kraju na slovu m, mim, da li ima tu fetha ili je dama? I odmah se značenje mijenja u veliko. Kako se znači to čita? Većina hadijskih stručnjaka čita sa fethom. Fe esleme illa enna Allahe e'aneni alejhi fe esle me, sa fethom. Allah mi je potpuno, pa je, dobro, primio je šta? Primio je islam. Dobro, to što je primio islam, šta to znači? Znači li to da je ušao u islam? A, ili znači da je šeitan pokorio se, pa ne naređuje nego dobro, ali on nije ušao u islam. Jer kaže, šeitan ne ulazi šta u islam. Nego je, kaže, on se je pokorio i ne naređuje nego šta? Dobro. Znači, uprkos njemu mora naređivati poslaniku sa šta? Dobro. Allah ga ponizio tako da mora doći i on nikome ne naređuje dobro. Ali je poslaniku sa se morao doći i naređivati šta? Dobro. Znači, to je bilo mimo njegove volje, je li tako? To definitivno. To bi bilo jedno značenje. Znači, imamo značenje, znači da je, kažu neki učenjaci, ili je primio islam, ili je pokorio se, pa ne naređuje nego dobro. To bi bilo, znači, jedno od dva. Iako spoljašnje značenje ukazuje da je primio islam. Pa esleme, primio je islam. Međutim, ima, znači, to tumačenje. I imamo drugo, znači, tumačenje, fe eslemu. I pa sam kaže, ja od njega miran. Fe eslemu. Pa sam ja od njega miran. Znači, ne radi se više o primanju islama, nego sam ja, ima i sa mnom, ali sam ja od njega miran, Allah mi pomogao protiv njega. Pa mi naređuje šta? Dobro. Pa bi to bilo slično onome značenju prvom koje smo spominjali. Ali je spolješnje značenje kada se kaže fe esleme primio islam. Tako se razumije iz spolješnjeg značenja, je li ovaj spolješnjeg značenja, je li arapskog jezika. Kako god da bilo, bilo jedno ili drugo, bitno je da naređuje poslaniku dobro i ne možemo naređivati šta? Zlo. I znači da je se s te strane, jer zamislite šejtana, dolazi poslanik objava i da šejtan ima učešće u toj, da može dolaziti sa vesesama i tako da. To je bila problematika. Tako da je uzvišen Allah sačuvao poslanika sa osaneme, jeli, šejtana. Isto tako uzvišen Allah je učinio prsa poslanika sa osanem prostranim. Elem nešrah leke sadrek. Učinio je srce njegovo prostranim, kako kažu neki učenjaci, za islam, za vjeru, za hak, za istinu. Pa je poslanik, znači, prihvatio istinu. Kako kaže Ibn Abbas, šarah Allahu sadrahu lil islam. Allah je njegova prsa raširio i učinio prostranim za islam. Da je mogao biti, znači, poslanik,
da ambasador Islama u pravom smislu jeli riječi, jer jedini je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mogao da primi i prihvati i sprovede u praksu cijeli islam. To nije mogao niko drugi. To nije mogao niko drugi od ljudi. Dobro. Od odlika srca poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste to što je vidio svoga gospodara te bareke ve teala svojim srcem. Naravno, srcem je vidio i vidio je uzvišenog Allaha u snu. Vidio je uzvišenog Allaha u snu. Kako je došlo u vjerodostojnom hadisu, kao hadis Muaz ibn Džebela, koga je bilježi imam Tirmizi. I drugi, koji je vjerodostojan, da je poslanik sa jednog dana okastio na sabah namaz. Kaže Muaz, pa smo ga čekali, kaže, tog jutra, kaže, gotovo da sunce što nije granulo. Kaže, pa je došao žurno, sallallahu alaihi vseleme, kaže, proučen je ikamet, klanjao je, kaže, kratak sabah namaz, kratko klanjao. Kaže, potom rekao, kaže, ostanite, kaže, na svojim mjestima, kako jeste. Potom se, kaže, obratio nama i rekao, kaže, da vas obavijestim zbog čega sam zakasnio. Kaže, ja sam ustao kada je večeras da klanjam, uzeo abdest, klanjao sam ono što mi je Allah odredio da klanjam. Potom sam se, kaže, potom sam osjetio pospanost. Kaže, i osjetio sam se teški. Pa je zaspao, svala sam. Pa je vidio, kaže, vidio sam gospodara u najljepšem izgledu. Vidio sam gospodara u najljepšem šta? Izgledu. I potom je spomenuo duži hadis, da ga ne spominjemo cijelog, nas zanima šta? Ovaj dio koji je vezan, da je poslanik, svala sam, vidio uzvišenog Allaha kako? U snu. Da ga je vidio u snu. I ovaj hadis prenosi, kako su spomenuli Muaz ibn Džebel, prenosi ga od Ashaba, prenosi ga Ibn Abbas i prenosi ga Ebu Umame, Seuban, štićenik poslanika, prenosi ga isto tako Džabir ibn Semura i ostali, i drugi ashabi. Ne ostali, nego i drugi ashabi imaju koji prenosi ovaj hadis. Tako da ovaj hadis došao sa različitim, znači, putevima i ima, znači, različite rivajete i verzije. Da li je dozvoljeno vidjeti Allaha uzvišenog u snu? Islamski učenjaci navode poput Ibn Hadžera, to je spomenuo Kadija i Jald, i drugi, i to prenose mnogi od njega, da je to dozvoljeno bez razilaženja među lemom. Su učenjaci složeni da čovjek može vidjeti šta? Uzvišenog Allaha kako? U snu. Da može čovjek vidjeti Allaha u snu. Naravno, ovo je pitanje, jeli, kod običnih masa je škakljivo, tako. Ima neki kasniji koji su to porekli učenjaci, međutim, ono što je poznato kod ovaj prethodnika, da to niko porekao nije. S tim da kažu svi da ono što je vidio u snu, da to nije pravo Allahovo šta? Biće. Nije pravo. I o ovome smo mi opširnije govorili u knjizi o snovima. Možete tamo vidjeti, ima poglavlje, ja mislim posebno, ako se sjećam. Koliko sjećam da ima po viđenju uzvišenog Allaha u snu. Pa pročitajte, tamo ima, znači, izjave islamskih učenjaka, može vam koristiti, ovaj, da ne ponavljamo ono što smo već tamo spomenuli. Jer uzvišeni Allah kaže, lejse ke mislihi šej, ohu esemijul basir. Njemu ništa nije slično. Pa to što si ti vidio, ono kako uzvišenog Allaha ćeš vidjeti u džennetu. Ali ovdje na dunjalku, iako je čovjek usnio, to nije šta? Pravo Allahovo biće. Dobro. Možda će neko kazati u redu. Lijepo je to. Kažemo, vidio Allaha u snu, ali to nije Allahovo šta? Biće. Pa što sam onda vidio? Je li logično da se postavi to pitanje? Ima mjesto. Kazat ćemo, zaustavit ćemo se tamo gdje su učenjaci zaustavili. Kažu, složili se, može se vidjeti. Isto tako kazali, velika skupina njih kažu, to smo sve spominjali u knjizi o snovima, kažu to nije pravo Allahovo biće. Zaustavimo se kod tih granica i ne prelazimo. Ako islamski učenjaci nisu prelazili, nećemo i ni prelaziti. A ako je to njima bilo dovoljno i bila im ta širina dovoljna, mora biti dovoljna i nama. I završena priča.
I tako čovjek ide svojim putem i nema šubhi, nema nejasnoća u svoj. Ne mora čovjek sve šta znati u detalje. Niti može da sad sve u detalje. Protivnom, opise su nam došli neki dženecki i tako da nešto što razum čovjekom ne može pojmiti i u dženetu ima nešto što je tako, što oko nije vidjelo, niti je uho čulo, niti može pasti na razum čovjeku. Ne može čovjek znati sve detalje, jel tako? Mi vjerujemo da uzvišeni Allah ima određena svojstva kojima je opisan, jel tako? Da ima stopalo. I tu se zaustavljamo što. Ne prelazimo granice koje nisu predstavili islamski učenjaci u opisima i tako da niti je uzvišeni Allah nas obavijestio o tome i da je htio ovaj obavijestio, on nas obavijestio, znači a ako nam nije to kazao, to nam ne treba ovdje na dunjalku, to, ta nam vrsta znanja ne treba. Treba da znaš svoga gospodara, da ga vjeruješ, da ga obožavaš i ono čime je sebe opisao i o čemu nas je obavijestio da to potvrdimo i to vjerujemo bez ulaska u detalje o kojima ne možemo šta ništa znati. Jer čovjek ne može doći, ne može znati uzvišenog Allaha azzawajal, osim da ga obavijesti neko koje je pouzdan. To je samo poslanik u tom slučaju. Jer ne može uzvišenog Allaha vidjeti na dunjaluku, jel tako? Niti može vidjeti. Niti ima neko koje je sličan uzvišenom Allahu pa da to poredi. Tako da je ta mogućnost isključena, znači da šta? Da čovjek zna nešto o uzvišenom Allahu azzawajal, jel, od onoga o čemu nas nije obavijestio. Jer tu nema analogije, tu nema razmišljanja, tu nema ičtihada, tu nema, znači, osim samo vjerodostojan dokaz. Dobro. Je li poslanik, sallallahu alaihi wasallam, vidio uzvišenog Allaha noći Mi'rađa svojim očima? Prije nego što spomenemo ovo pitanje, nužno je spomenuti jedno pravilo koje je predmet jednoglasnog stava među islamskim učenjacima ehlu sunneta. Da čovjek ne može vidjeti Allaha uzvišenog na zemlji, na ome dunjaluku, svojim očima. Znači, ne može vidjeti niko uzvišenog Allaha dok boravi na zemlji. I svako ko je rekao da je vidio uzvišenog Allaha, da je istično tome, to je batil da ne može biti veći. To je batil da ne može biti veći i na tome je ehlu sunnet jedinstven, znači u mišljenju. Jer je došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, znajte, kaže, da niko od vas neće vidjeti svoga gospodara dok ne umre. Hadis kod muslima. Neće niko vidjeti gospodara dok ne umre. A kada umru, onda postoje određeni ljudi koji će vidjeti. Ali opet ga većina šta neće? Već vidjeti. Jer većina ljudi neće skončiti u džennet. Je li tako? Oma ekstaru nasi vole u harestebi mu'minin. Koliko se god trudio, većina ljudi neće vjerovati. Ako uzmete je džuđa i međuđa, jel tako je, ovaj, sve te ovaj, koji će biti, jel tako, ovaj, da neće biti, da će na sudnjem danu, Ademe, izdvoji, jel tako, skupinu za dženet, skupinu, koliko je od svake hiljade? Koliko je to omjer u odnosu, znači da ide od hiljade, jedan ide u dženet, a 999 ide gdje u džehennem. Znači, većina ljudi biva, jel tako, većina biva od onih koji će skončiti u vatri. Kella innahuma rabbihim yawma idhin mahjubun. Nikako, oni će toga dana biti zastrti od svoga gospodara. Ko će biti zastrti? Pokvarnjaci, jel tako? Oni koji nisu vjerovali gospodara, nisu ga obožavali, bit će zastrti. Ovim ajetom su neki islamski učenjaci dokazivali, kaže, vjernici će vidjeti gospodara na sudnjem danu. Iako nije spomenuto da će ga šta vidjeti. Ali budući da će jedna skupina biti zastrti od uzvišenog, to je njima kazna. Kad bi to bilo i vjernicima, bi li to njima bila kazna? Bi, kao i ovima. Jer oni su kažnjeni time što neće vidjeti šta svoga gospodara. Pa bi vjernici istu kaznu šta onda okusili?
da ne vide svoga gospodara. Kažu ne, onda će vjernici vidjeti svoga gospodara. Jer znate, imate i mišljenje, jel tako, koje je neispravno, naravno, da neće ljudi vidjeti Allaha u džennetu. To je neispravno. Jasni hadisi o tome govore. Ne mogu biti jasniji. Vidjet ćete svoga gospodara kao što vidite ovaj mjesec. I to se može zaključiti iz kuranski ajeta, jel tako, naprotiv da su kuranski ajeti gotovo pa jasni u tom pogledu, jel? Znaš to ajet, ovaj, koji? Koji ajet? Iz koga ajeta mi zaključujemo da će ljudi vidjeti gospodara na sudnjem danu? Vudžuhum jevme idin nadire ila rabbiha nadire. Da će gledati u svoga gospodara. Ne gledat će u nagradu svoga gospodara, gledat će u svoga gospodara, uzvišenje Allah kaže. I u hadisima to pojašeno, vidit ćete svoga gospodara kao što vidite mjesec. I nećete sumnjati da ste ga vidjeli. Čak imam Berbehari kaže, ko bi kazao da je vidio uzvišenog Allah na dunjalu, kaže, to je taj izlaz iz okvira islama. Ebu Muhammed al-Berbehari, rahimahullahu ta'ala. Pa iz ovoga propisa nije isključen ni poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I zato sve što se navodi od hadisa da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio uzvišenog Allaha na dunjaluku, to je batil, to je laž, apokrifni rivajeti, ništa od toga nije ni približno slabom rivajetu. Pazite, ni blizu čega? Slabog rivajeta. Nego se radi o definitivno apokrifnim, znači, rivajetima. Poput rivajeta, poput hadisa koji se spominje, da je, kaže, poslanik, sam vidio svoga gospodara, a kada su krenuli sa Muzdalife, kaže, išao je ispred hadžija, imao je na sebi, kaže, ogrtač od vune. Batil, laž. To nikad poslanik, sam tako nešto ni rekao. Znači, to je čista izmišljotina. Isto tako da uzvišeni Allah da se spusta na dan Arefata. Jadan bilahi ta'ala. I da biva na devi. I da se rukuje sa onima koji hodaju od hađija ili one koji jašu od hađija da se rukuje, a da zagrli one koji su od, koji hodaju pješice. To je od kako kaže ovaj šejh al-Islam, kaže ovo je od najveći laži koje mogu biti. Ne postoje laži veće i zaista je tako. Baš je pogodio šejh al-Islam, ne može biti drugačije. Najveće laži koje mogu biti da se tako nešto pripisuje gospodaru tebarake o teala. Kaže i ulema ehlu sunneta, kaže je složna, kaže da je ovo batil i da je ovo laž na poslanika sallallahu alaihi wasallam. Isto tako hadis da je poslanik sallam vidio uzvišenog Allaha u tavafu. Ili da ga je vidio u nekim medinskim sokacima ili mekanskim sokacima. Ili da je rekao, da Esma prenosi da je poslanik, sam sam rekao, vidio sam, kaže, gospodara na dana Arefata. Na crvenoj devi, kaže, imao je na sebi dva ogrtača. Batil i dobatila. I ovo može razum čovjeka i koji nema veze sa nešto plaho sa naukom, može lahko, jel tako, primijeti da su ovo batil hadis. Da to tako poslanik sa osam nešto nikada nije kazao. Međutim, ne smeta čovjeku da zna i zlo. Jer poznavati daif hadise i lažne hadise nije nimalo nebitno. Naravno, bitnije je poznato ono što je vjerodostojno, to definitivno. Ali da se čovjek, šta Hudejfe kaže radijalo? Ljudi su pitali poslanika sa dobro, ja sam ga pitao, zlo, bojeći da mene zadesi. A ovo je zlo. U vjeri daif hadisu zlo, daif hadisu zlo. Jer kažemo uslovno daif hadis, jer ponekad daif hadis može biti pojačan, može biti, to je drugo pitanje. I tamo gdje su učenjaci neki kazali, tako da fadailul amal, pitanje daif hadisa, tako neki su kazali, iako je poznato kod velikih hadisih društvenjaka da nisu prihvatali daif hadise, čak ni u fadailul amal. Ali to su, međutim, poznavanje tih hadisa koji su batil, u kojima ima ravija, koji je ništavan ili je ovaj lažovi, slično tome, to je poznavanje toga je, i zato su islamski učenjaci pisali hadiske zbirke, napiše hadisku zbirku jednu džavzi u 4 toma, sve lažni hadis. Ja šejh al-Islam ibn al-Džauzi, Allah te nagradio, jesi li nam mogao nešto drugo, nemo, što će nam daif hadis? Pa znaj ibn al-Džauzi šta želi time.
Jer će doći nakon toga ljudi, jel tako, ovaj koji će, iako je bilo jedno vrijeme, ovaj, da su, da popne se imam u Šamu na mimber i citira hadis na mimberi petkom i kaže i ovo je kad je zabilježio Ibnul Džauzi u svome dijelu El Mauduat. On uopće ne zna što znači El Mauduat. Sto lažni hadis. Ljudi su, znači, ovaj, jel tako, imam kod kuće knjigu 15 tomova ovolika. Sve lažni hadis. Lažni i daif hadis. Sve što ima natrpano svega iz čega ima i možda preko 30.000. To je ovaj, to su, to je bitno da se zna, da se poznaje, znači ono što je, što nije poslanik, sam rekao, što nije kazao, naročito ove pitanje koje su vezane za akaid. Ovo je posebno, znači, nužno znati u smislu, jeli, da ovako nešto poslanik, sam sve nije govorio, niti se ovako nešto desilo. Dobro. Je li poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio gospodara uzvišenog u noći Isra i Mi'raj svojim očima? Razilaženje među učenjacima ehlu sunneta koje je datira od vremena ashaba. I to je jedno od pitanja akaidski, naravno akaidski pitanja je puno manje oko koji se islamski učenjaci razilaze u odnosu na fikska, znači to je neuporedivo, definitivno. Ovo je jedno od pitanja gdje se učenjaci ehlu sunneta razišli i gdje jedno od mišljenja koje čovjek odabere ne izlazi time iz okvira ehlu sunneta, niti je dozvoljeno kazati da je ovaj, da ima pogrešno vjerovanje, ubjeđenje. Ono što je bilo, ta širina koju su imala sahabi, mora biti široka nakon toga svakome ko dolazi posle njih. Kome nije to široko, njemu treba Omerov štap. Za njega Omerov štap lijek. A sahabima to bilo široko i oni se razišli i nije nikoga, nikoliko ga smatrao zbog toga, jel tako, da je izišao van okvira džade na kojom je došao poslanik sa osrame, tako idu. Međutim, jel tako, ne mora znaš da su svi bili šta u pravu. Ali ta širina postoji među ehlu sunnetom i, znači, to je pitanje, jel, koje je poznato i kod selefa, kao što ćemo spomenuti, da se razišli u veliko o tom pitanju, da nisu zauzeli jednoglasan stav. Što ukazuje, jel tako, da je pitanje a ipak vezano za razumijevanje čega? Dokaza koji su došli u vezi s tim. Dobro. Mi imamo, kada je riječ o ovom pitanju, imamo nekoliko mišljenja. Imamo prvo mišljenje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio uzvišenog Allaha noći Mi'rađa, a bez ograničenja kako ga je vidio. Nego samo kažu šta? Vidio je svoga gospodara. Bez pominjanja da li je to viđenje srcem, očima, ne. Samo vidio je svoga šta? Gospodara. I to se navodi od Ibnu Abbasa. Od Ibnu Abbasa, tako je došlo kod imama Nesaija u Velikom Sunenu i kod imama Hakima s vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je Ibnu Abbas rekao, kaže, zar se čudite da hulla pripada Ibrahimu alejhiselam? Šta je hulla? Da bude halil. Ottehad Allahu Ibrahime halila. To prisno prijateljstvo da bude kome? Ibrahimu. Kako došlo u Kur'anu, tako? I da je kaže ul kelamu li Musa. I da je pričao sa Musaom. O kelam Allahu Musa te klima. A kaže da viđenje bude našem poslaniku. Da viđenje bude kome? Našem poslaniku, ne spominjući šta, kako je vidio, općenito. To je, da tako, došlo od Ibnu Abasa i došlo od Ibnu Abasa da rekao vidio je Muhammed, sallallahu alaihi wasallame, svoga gospodara. Ima, znači, ovi rivajta, ima od rivajta od Enesa da je vidio svoga gospodara, ima daif rivajt, ovaj, ima isto od Ebu Horeire da je upitan da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio gospodara, pa je rekao jeste, vidio ga je. Ali to je da je ifrivajet od Ebu Hurejre koji se navodi.
I ovo mišljenje su zauzeli neki, jel tako, učenjaci, imami, kao Ikrime, Hasan al-Basri, Zuhri, Mamar, to je jedan rivajet od imama Ahmeda, Ibn Huzejme, Al-Ađurri i drugi. Šta? Koje je mišljenje? Da je vidio. Znači, bez ograničenja, vidio je i tu stajemo, kao što smo pomenuli u prethodnom pitanju, jel tako? Ne prelazimo to, a rekao Ibn Abbas, vidio je i tu stanemo i ne prelazimo. Ne ulazimo u detalje o kojima ništa šta? Ne znamo. To je šta? Prvo? Imamo drugo mišljenje da je vidio gospodara Tebarake wa Teala te večeri, ali svojim srcem, a ne očima. Da je vidio svojim srcem, a ne očima. U tom pogledu ima i hadis od poslanika, sallallahu alaihi sallam. Ima hadis. A kada dođe hadis, onda sve drugo šta? Pada u vodu, je li tako? Došlo je od Muhameda ibn Ka'ba al-Kurazija da su neki ashabi kazali da je poslanik, sallallahu alaihi sallam, rekao ili upitan je da li si vidio svoga gospodara. Rekao je, kaže, nisam ga vidio mojim očima, vidio sam ga mojim srcem dva puta. Vidio sam ga šta, mojim srcem dva puta. Znači, nije bilo viđenje šta? Očima, nego je srce. Ali hadis daif. Hadis je daif. Da je hadis sahih, sve bi palo u vodu. Međutim, ne možemo ga popraviti da bude sahih. On je daif i ne može se, znači, prihvatiti. Ima rivajeta od ashaba. Imamo od Ibn Abbasa da je rekao u komentaru ajeta o nekad ra'ahu nezleten uhra i on ga i drugi put vidio, kaže, vidio ga je svojim srcem. Tako bilježi muslim, ima Mahmed, tako bilježi. Vidio ga šta svojim? Pa je ovaj rivajet od Ibn Abbasa potpuniji od ovoga šta? Prethodno, kome kaže samo šta? Vidio ga je. Ibn Abbas kad rekao vidio ga, ciljao time šta? Vidio ga je svojim srcem. Jer ovdje je došao, u ovom rivajetu došlo je jedan dodatni moment, jedno dodatno pojašnjenje kako ga je vidio. U drugom se rivajetu kaže kod imama Muslima, kaže vidio ga je svojim srcem dva puta. I došlo je kod imama Nesaji od Ebu Zara da je rekao, vidio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme svoga gospodara srcem, a nije ga vidio očima. To je kod došlo kod Nesaji u Sunenu Kubra. I ovo mišljenje zastupaju Mujahid ibn Džabr i Ebu Ali kod tako tabina. Ovo je rivajat od imama Ahmeda, zastupa ga ibn Tejmije, ibn Kesir, ibn Bil'iz, al-Hanefi, ibn Hajar, Safarini i drugi. Koje je mišljenje? Da ga je vidio srce. Da je vidio gospodara uzvišenog srce. Evo vidio da su to odabrali. Ibn Kesir, i Ibn Bil'iz al-Hanefi, Ibn Hajar i ovaj drugi učenjaci. To je šta drugo? Imamo i treće mišljenje. A to je da ga je vidio, da ga nije vidio ni očima ni srce. I to spremio Ajša. Da je kazala, ko kaže da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio svoga gospodara, kaže iznio je na Allaha veliku laž. I to je došlo u vjerodostojnom predanju. Vidio je, kaže, iznio je na Allaha veliku laž. I to je stavio mama Darimija, Ibnu Atije, i to je odabrao isto imam Ebu Hajjan, el-Endelusi u svome djelu, el-Muharrarul Wajiz. Kažu šta? Nije? Nije vidio nikak. Nije ga vidio nikako. Imamo četvrto mišljenje da ga je vidio svojim očima. I to se to imam El-Begavi pripisuje, u svom vidjelu me Alimu Tenzil pripisuje to Ibn Abbasu. To mišljenje. I odabrao ga Ikrime, i to je rivajet od imama Ahmeda, i to je odabrao Ibn Džerira Taberi, odabrao je to također Ebu Hasan el-Ešari, rahimehullahu ta'ala, Kadija Ebu Jala, Al-Hanbeli, i on je odabrao to mišljenje, i neki drugi učinjaci.
imamo mišljenje da ga je da se po ovom pitanju zastaje, da se o ovome šta ne priča ništa, pitanje koga se neće doticati, to je odobro Sidrun Džaberi, to je čak i stavi mama Zehebija rahimahullahu ta'ala. Ovdje kad gledamo ova mišljenja, ova se mišljenja vraćaju na ono što je došlo da sahaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa imamo da sahaba, navodi se da je vidio Allaha općenito ne spominjući šta? Kako ga je vidio. I imamo da ga je vidio svojim srcem, a ne očima. I imamo negaciju toga. Kao što je mišljenje koga? Ajše radijallahu ta'ala anha. Dobro. A ovdje imamo negaciju, imamo potvrdu. Imamo negaciju, potvrdu? Imamo. Šta je od ovoga prihvatljivije za uzeti? Mišljenje Ajše ili Ibn Abbas? I ko je učeni? Ko je učeni? Ajše ili Ibn Abbas? Teško zakazati. Jako teško zakazati. Ha. Teško zakazati ovaj i nezahvalno zagovoriti. I ne treba se na to obraćati. Jer Ajša je Ajša radijallahu ta'ala. Nema nego ona jedna. Imam ummeta od strane žena, ako se može tako kazati. Ibn Abbas mu fesir Kur'ana kome je poslanik sačinio posebnu dovu. Nije to pitanje koje je učeniji. Pitanje ovdje šta je ko rekao i čime je dokazao. Vidimo da su hadis po pitanju toga šta? Da nema niko jasnog dokaza i vjerodostojnog. Međutim, Ibn Abbas kada potvrdi, Ajša negira. Imaš dva čovjeka. Jedan kaže, samo kao primjer, jedan kaže, Muhammed nije juče klanjao džumu u toj džami. A drugi kaže, Muhammed je klanjao džumu u toj džami. Čije su riječi mjerodavnije ako su jedan i drugi pouzdani? Onaj koji je potvrdio. Onaj dok je potvrdio, on je njega vidio. Ja mu eventualno prenio neko koga je vidio i slično tome. Jer on ima od znanja dodatni ovaj taj moment koga nema onaj koji negira. Jer negiranje nije znanje. Već je šta? Potvrđivanje je znanje. Ne kažem ovdje da se ti pogrešno, nije znanje. Ajša je negirala, to je shodno njenom znanju i svatanju, jeli koliko ona znala da to poslanik zato nije vidio gospodara uzvišenog. A Ibn Abbas kada kaže da je vidio, Ibn Abbas ima dodatno znanje. Dobro, može li Ibn Abbas kazati od sebe tako vidio svoga gospodara? To je jako teško. Čak mi praćamo pitanjima fikha kad dođe Asab nešto kaže ovako, pitanjima fikha, ponekad kažemo ovo ne ide da Ibn Abbas, ko uradi tako i tako bit ćemo oprošteno. Može li to kazati Asab po svom mišljenju? Može. Neki učenjaci kažu, a kako onda po pitanju ovakvih krucijalnih pitanja akajda, oko kojih krucijalni, jel stavljamo i pod navodne znake, krucijalni, kažemo, možda bolje kazati, ili jako osjetljivih pitanja akajda, da ashab kaže nešto po svom ištihadu, to je nemoguće. Pa je ovdje mišljenje, znači, Ibn Abbasa preče mjerodavnije. Iako postoji od njega šta postoje dva rivajeta, tako. Međutim, opet pitanje ostaje kako smo kazali šta? Razilaženje među ehlu sunnetom od vremena ashaba pa nadalje i pitanje je do dana današnji podložno i ijtihadu u smislu da se tako razmatruje argumenti kako ko ima dokazi i tako dalje. نستجيب نارد نبوت إن شاء الله الله تعالى صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه